Iako je pretprošle subote bilo veoma vruće, to nije smetalo da organizacija rezervnih vojnih starešina Nove Pazove organizuje jednodnevni izlet za svoje članove, zatim za članove opštinske organizacije rezervnih vojnih starešina Stara Pazova, predstavnike Subnora Nove Pazove, članove organizacije invalida rada Nova Pazova, udruženja starosnih penzionera i aktiva žena iz Nove Pazove. Na jednodnevnom izletu sa rezervnim starešinama bio je i major Milan Žunić sa aerodroma Batajnica i Rade Dražić, predsednik organizacije rezervnih vojnih starešina Inđije. Najpre su posjetili spomenik neznanom junaku, monumentalni mauzolej na vrhu Avale. Inače, tvorac spomenika je vajar Ivan Meštrović, podignut je 1938. godine. Seljaci iz podavalskih sela su sami skupili nešto novca i podigli pomen jednom nepoznatom vojniku, čiji su grob pronašli. Nemci su 1915. godine jednog vojnika sahranili i na grob postavili krst sa natpisom "Nepoznati srpski vojnik". Gradnju spomenika inicirao je kralj Aleksandar I. Datum ispisani na spomeniku 1912-1918 označavaju da se spomenik odnosi na poginule u Balkanskim ratovima 1912. i 1913. godine. Rezervne starešine i njihovi gosti su sa pažnjom razgledali ovo spomenobeležje, a zatim su se uputili na toranj koji je izgrađen umjesto srušenog u NATO bombardovanju. Novopazovačke starešine su sa svojim gostima uživale u pogledu na Beograd, uočavali do tada za njih nepoznate detalje, a po silasku sa tornja malo su se rashladili u hladovini ove planine. Posjetili su zatim manastir Rakovica, koji je također tokom 1999. godine, odnosno njegov spoljašnji zid, bio oštećen. Inače, u ovom manastiru je sahranjen sin Miloša Obrenovića, Todor, zbog čega je Miloš pružao veliku podršku njegovoj obnovi tokom svoje vladavine, a kasnije i njegov sin Mihajlo Obrenović. Jedan od delova manastira se zove po Miloševoj supruzi Ljubici, takozvani Ljubičin konak. Osim još nekih članova porodice Obrenović, u manastiru je sahranjen i Vasa Čarapić, jedan od vođa prvog srpskog ustanka. Bivši srpski patrijarh Dimitrije sahranjen je u manastiru 1930. godine, a bivši srpski patrijarh Pavle također je sahranjen u manastiru po svojoj izričitoj želji. Naredni cilj jednodnevnog izleta bio je Muzej Jugoslovenskog ratnog vazduhoplovstva, gde im je prikazan dokumentarni film u trajanju od 18 minuta. Inače, od osnivanja muzej se intenzivno bavi evidentiranjem, prikupljanjem, čuvanjem i izlaganjem predmeta koji su tokom proteklih skoro 100 godina u Srbiji i Jugoslaviji bili korišćeni u vazduhoplovstvu i protiv vazduhoplovnoj odbrani, a ujedno i hroničar i čuvar tradicija ratnog vazduhoplovstva. Muzej raspolaže sa svjetski značajnom zbirkom vazduhoplova, aviona iz Drugog svjetskog rata, gde su izuzev japanski lovaca sakupljeni svi značajniji vazduhoplovi sila Osovine i saveznika. Rezervne starešine iz Nove Pazove i njihovi gosti su obišli ceo kompleks muzeja, pažljivo su slušali predavanje o izloženim eksponatima, a najveću pažnju izazvao je avion koji je učestvovao na Solunskom frontu, zatim delovi oborenog nevidljivog F-117, kao i delovi rakete kojom su ga naši raketaši oborili. Inače, ovaj izlet bio je predviđen planom i programom rada Novopazovačke organizacije rezervnih vojnih starešina, rekao je Rade Hadžić, predsednik organizacije rezervnih vojnih starešina Nove Pazove. U narednom periodu koji dolazi imaćemo dosta aktivnosti vezani za jedan od ciljeva ove organizacije, a to je obeležavanje Dana borca, Dana ustanka i centralna proslava 27. jula, Dana ustanka u Republici Srpskoj. Krajem ovog mjeseca pozvani smo u Novi Sad, gde će se održati susret rezervnih vojnih starešina i vojske Srbije sa taktičko-tehničkim zborom. Početkom septembra pozvani smo na aero miting na aerodromu Batajnica, a 15. septembra je centralna proslava Saveza organizacija rezervnih vojnih starešina Srbije, koja će se održati najvratnije u Smederevu. I na kraju želim da se zahvalim rukovodstvu Laste, sa kojima mi kao organizacija dobro sarađujemo, na donaciji prevoza učesnika današnjeg izleta.